U okviru obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine Gradska uprava Visoko i javna ustanova Gradska biblioteka Visoko organizovali su promociju izdanja Instituta za jezik Univerziteta u Sarajevu. Promocija je održana u kulturnom centru Altunda Visoko, a tom prilikom predstavljena su izdanja Instituta, priručnici, zbornici radova i monografije. Promotorice su bile Nihade Ibrišimović, Zenaida Karavdić i Erma Ramić-Kunić. Na samom početku promocije prisutnim se prigodnim riječima obratila direktorica javne ustanove Gradska biblioteka Visoko. Promocija samo jednog naučnog dijela smatra se značajnim događajem. Ovdje će večeras biti predstavljeno više njih i to različite tematike. Naše promotorice večeras će nam predstaviti neke od segmenata kojima se, čim se istraživanjima bavi Institut za jezik. Sretna sam što ćemo večeras nešto više čuti o radovima ljudi koji doprinose da se naš jezik izučava i razvija. Njihov rad je izuzetan doprinos našoj generaciji, pokoljenjima koje dolaze iza nas i važan je za dobrobit našeg društva. Inače, istraživanja jednog nacionalnog jezika su izuzetno važna i stoga mi je posebno drago što promociju izdanja Instituta za jezik imamo večeras kada obilježavamo, na današnji dan kada obilježava se Dan državnosti naše domovine. Znamo da je baza bosanskog jezika još u srednjovjekovlju, odnosno da još od 12. vijeka možemo, ne samo kod nas, već kod svih slavenskih naroda, možemo pratiti razvoj jezika, odnosno zametke njihovih nacionalnih jezika. Večera smo imali priliku da slušamo promociju izdanja instituta i samog Instituta za jezik Univerziteta u Sarajevu. Riječ je o našem projektu, projektu instituta, projektu promocija u cilju približavanja jezika i nauke o jeziku, onoga čime se mi bavimo i ljudima koji se ne bave konkretno time. U skladu s tim izabrali smo da promoviramo najpopularnija, najinteresantnija izdanja kao što su priručnici, zbornici radova i izabrane monografije. A govorili smo i o historijatu Instituta za jezik, kako je uopće nastao Institut za jezik, kako se razvijao, kako se poenta je u tome da je zapravo institut nastao kao neko ko treba da se brine o tada takozvanom bosansko-hercegovačkom jezičkom, standardno-jezičkom izrazu, što je ništa drugo nego drugi naziv za bosanski jezik, a naravno nakon što smo vratili naziv bosanski jezik, nastavili smo se brinuti i o hrvatskom i o srpskom, ali prvenstveno o bosanskom jeziku. Organizovanjem promocije izdanja Instituta za jezik Univerziteta u Sarajevu Gradska biblioteka Visoko dala je svoj doprinos dostojanstvenom obilježavanju 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine u našem gradu.